Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić organizovao je prijem za 12 učenika generacija osnovnih i srednjih škola Pirota kojima je uručio nagrade od po 15.000 dinara. Pa puno sam uložio napora i ovaj prijem, veoma sam srećan zbog toga. Nosim i titulu sportista generacije, uložio sam puno truda, najviše uspeha imam iz predmeta tehničko i informatičko obrazovanje na kojem dva republička mesta, odnosno u petom drugo i u osmom prvo mesto. Takmičenje iz informatike na kojima sam sve 4 godine se plasirao na državno, imam 2 druge nagrade i 2 treće. Takmičenje iz matematike koje sam se u 6. razredu plasirao na republičko, takmičenje iz fizike koje sam se plasirao na republičko u 7. i 8. isto kao i takmičenje iz hemije. U prvoj godini republičko takmičenje iz opštine organske hemije i takođe republičko takmičenje iz istorije, a i od 1. do 4. razreda sam bila na republičkom takmičenju iz istorije i odličan sam đak sve 4 godine. Prisutne učenike, njihove roditelje i direktore škola pozdravila je pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović. Vi jeste ponos grada Pirota i dobar primer svoje generacije. Želim vam puno uspeha u daljem školovanju. Srednjoškolcima želim da upišu željene fakultete, a učenicima osnovnih škola srednje škole. Gradonačelnik Vasić najavio je da će uskoro i učenicima koji su osvojili prva 3 mesta na republičkim takmičenjima uručiti nagrade. Mi želimo ovom prilikom da istaknemo najbolje đake osnovnih i srednjih škola, da ih novčano nagradimo sa po 15.000 dinara i da ih na neki način promovišemo kao decu na koju treba da se ugledaju i njihovi vršnjaci. To su deca koja su i dobri takmičari, pa ćemo ih uskoro nagraditi i njih i ostale koji su na republičkim takmičenjima osvajali 1., 2. ili 3. nagradu novim novčanim nagradama. Prošle godine smo delili 12, 10 i 8.000 dinara za 1., 2. i 3. mesto i prošle godine smo podelili 53 takve novčane nagrade. Očekujemo ove godine nešto više, blizu 60, a imaće priliku da koriste i studentske stipendije. Uz čestitke najboljim đacima pirotskih škola, gradonačelnik Vasić je izrazio nadu da će maturanti biti uspešni u nastavku svog školovanja u srednjim školama i na fakultetima.